U prostorijama Mladenovačkog sportskog centra Ljubomir Ivanović Gedža održana je sednica izvršnog odbora Opštinskog fudbalskog saveza Mladenovca, druga od uvođenja mera prouzrokovanih pandemijom COVID-19. Na dnevnom redu sednice, kojom je predsjedavao predsjednik Opštinskog fudbalskog saveza Mladenovca Nenad Damljanović i na kojoj je prisustvovao potpredsjednik Fudbalskog saveza Beograda Goran Spasojević, našle su se sledeće tačke dnevnog reda: usvajanje zapisnika sa sednice odbora za hitna pitanja, proglašenje prvaka opštinske lige seniora za sezonu 2019-2020 fudbalski klub Ivanča, proglašenje prvaka opštinske lige Petlića za sezonu 2019-2020 OFK Mladenovac, predlog na osnovu prijava SUF Dubona i SUF Kovačevac 1956 za popunu prve beogradske lige grupe C za sezonu 2020-2021, zatim aktiviranje utakmičenja opštinske lige seniora fudbalskog kluba Dedinje za predstojeću sezonu, usvajanje propozicija za prvenstvo seniora i Petlića u sezoni 2020-2021. Treba napomenuti da će važiti odluka 5 zamena tokom utakmice, zatim donošenje odluka o početku takmičenja opštinske lige seniora i Petlića jesenji deo, predlog je da to bude 6. septembar, zatim prijem u članstvo novoformiranog sportskog društva SUF DIV, dinamika radova na kući fudbala Fudbalskog saveza Mladenovca. Sednici izvršnog odbora Fudbalskog saveza Mladenovca prisustvovao i potpredsednik Fudbalskog saveza Beograda, gospodin Goran Spasojević. Gospodin Spasojević, rekao bi, mnogo toga se izdogađalo u kratkom vremenskom periodu. Nažalost, izgubili smo i predsednika Fudbalskog saveza Beograda, dobili smo i novog predsednika. Jeste, nažalost, Ilija Petković je izgubio bitku sa koronavirusom i sa još nekim bolestima, pa smo bili u situaciji da izaberemo i novog predsednika zbog svih obaveza i zbog svega onoga što nas očekuje u narednom periodu i zbog ove zaista izuzetno teške situacije. Prosto menja se iz dana u dan, iz časa u čas, ne možete sa sigurnošću ništa da kažete niti da odredite određene datume, ali zbog početka prvenstva, zbog mogućnosti da mogu da se nastave takmičenje određenim ligama, imali smo obavezu da brzo izaberemo novi izvršni odbor kako bismo mogli da radimo u punom kapacitetu. Što se tiče izbora novog predsednika, zaista Pantelić je jedno sjajno sportsko ime, mlad čovek, ambiciozan, perspektivan, siguran sam da će uložiti i dati sve od sebe da Fudbalski savez funkcioniše onako kako je to funkcionisao i u prethodnom periodu. Moram da vas pitam, oprostite, moramo da pogledamo istini u oči, to je činjenično stanje. Ne pamtim da se Fudbalski savez, odnosno fudbal u Beogradu, nalazio u težoj situaciji. Kad to kažem, treba imati na umu da imamo i 8 predstavnika, mladenovačkih 8 predstavnika u ligi koja je pod ingerencijom Fudbalskog saveza Beograda. Pa jeste, jako je teška inače situacija u fudbalu, posebno ova korona je dosta toga poremetila. Rekao bih, pandemija biblijskih razmera i sigurno je da će ostaviti velike i posledice i mnoge stvari će se promeniti. Ništa više neće biti isto. I u fudbalu bih ja rekao, evo, imali ste prilike da gledate i na evropskim ligama koliko je to neobično i bez publike i sa koliko god da želite da neke stvari vratite u normalu, jako to teško ide. Srpski fudbal je bio u teškoj situaciji pre korone, borili smo se i sa mnogim poteškoćama, mnogi klubovi imaju problema sa zatvaranjem finansijske konstrukcije, sad će to biti sigurno teže, komplikovanije, treba obezbediti igrače, treba obezbediti posebne uslove za treninge. Upravo to sam i mislio, uslove, trenažni proces kako tako sada, pridržavali su se klubovi, skraćen broj igrača, smanjen roster, ali naše slačionice na nivou Srbije ipak teško to da mogu da podnesu. Teško, ja vam kažem, teško, to situacija je zaista teška. Mnogi klubovi, bar što se tiče Beograda, imali su problemi sa infrastrukturom i uvek se progleda malo kroz prste da nešto omogućite nekom klubu koji ima želju i neki kvalitet da se takmiči i da igra. Sada u ovim okolnostima, ja ne znam, veliki broj ekipa u ligama što će biti komplikovano organizovati u smislu suđenja, službenih lica, nemate puno ljudi na listama, morate da vratite neke ljude ponovo nazad. Ali, nadam se, to je, kao i što je svuda, teško, na nama je da to organizujemo onako kako treba, najbolje moguće, da izaberemo najbolja službena lica i da pokušamo da krenemo sa takmičenjem ukoliko
pre svega bezbednostna i zdravstvena situacija to dozvoli. Da podsjetimo, kad je reč o mladenovačkim fudbalskim klubovima, izvesno je da će mladenovački fudbal, pored OFK Mladenovca, koji će se u narednoj sezoni takmičiti u republičkom rangu takmičenja, imati čak 8 predstavnika u ligi koja je pod ingerencijom Fudbalskog saveza Beograda. U prvoj Beogradskoj ligi, Jagnjinskoj Šumadi 1962, Kosmajcu iz Koraćice, Velikoj Krsni, Rabrovcu i Šepšinu, priključili su se Ivanča, Suv Dubona i Kovačevac 1956. Kad je reč o sastavu opštinske lige, novost je da će od naredne sezone brojati 8 klubova i da je u odnosu na prošlogodišnji ciklus Novajlija fudbalski klub Dedinje. Borbu za bodove u opštinskoj ligi Mladenovca će započeti Markovac, Vlaška, Napredak iz Međuružja, Sloga, Omladinac, Borac, selo Mladenovac i Dedinje. Recimo i to da je prelazni rok počeo 14. jula i trajeće do 5. oktobra.